Spuštanje politike na najniži nivo odlučivanja i ozbiljna saradnja sa građanima koji treba da znaju na šta se troši njihov novac predstavljaju osnovne karakteristike novih institucija političke prakse u Srbiji, odborničkih kancelarija. Marija Lazić, odbornica političke grupe Zajedno za Srbiju, među prvima je otvorila ovakvu kancelariju. Ta ideja zastupa i stvaranje, odnosno formiranje budžeta tih mesnih zajednica i ta sredstva koja bi se našla u tim budžetima koristila bi se isključivo za realizaciju projekata koji unapređuju život u samim mesnim zajednicama. To je jako dobro zbog toga što bi građani imali uvid u to na što se troši njihov novac, a samim tim bi imali i mogućnost da, a i želju verovatno, da još više učestvuju u odlučivanju šta je najbitniji projekat za napredak njihove mesne zajednice. Uzor za uvođenje novog načina zastupanja interesa građana odbornicima Zajedno za Srbiju bio je rad Nebojše Zelenovića u njegovoj kancelariji narodnog poslanika i kontakt koji je on ostvario sa građanima. Problemi sa kojima meštani Kasarskih livada dolaze kod Marije Lazić najčešće se tiču uređenja komunalne infrastrukture. Ljudi se neprestano interesuju za to kada će se uraditi sve ove spore od ulice koje nisu asfaltirane, kada će se razviti kanalizaciona mreža, kada će krenuti sa izgradnjom vodovoda i to je ono što ih najviše interesuje. Uskoro će i ostali članovi odborničke grupe Zajedno za Srbiju otvoriti svoje kancelarije u kojima će dominirati neposredni kontakt između odbornika i građana koji se svojim predstavnicima mogu obratiti i putem telefona, odnosno e-maila.